Malo pomalo i ja sam napredovao u hidroelektranama na Trebišnjici. Polako postaje mi dispečer, do duše još uvijek pro bono i nezvanični, ali po svemu sudeći uprava HETA pažljivo gleda i čita moj blog. I evo, nakon videa koji sam jučer objavio, koji je za par sati imao preko 10.000 pregleda na YouTube-u i na mojoj stranici, u upravi HETA su odlučili da zaustave protok vode kroz branu Gorica, Trebinje 2, vidite i sami, jutro se mirno. Jezero je puno, ali ne ispušta se voda. Razlog je nastojanje da se pokuša smanjiti nivo rijeke Trebišnjice kako bi tokom noći i tokom dana pokušali dići klapne. Ako se spusti nivo Trebišnjice, da ponovno krenu pumpe da ispumpavaju bazen u bregovima, čija je navodna rekonstrukcija počela prije nekoliko dana, ali je obustavljena, iako su danima pumpe radile, jer je voda potopila ponovo bazen. A naravno da je u tome krivac HET koji rukovodi i radovima i nivom Trebišnjice i sistemu hidroelektrana na Trebišnjici. Dakle, jutro se oko 11.30, kako mnogo izvori se javlja, bila sastanak i odlučeno je da se zaustave klapne kako bi se pokušali dići ustave na bazenu u bregovima. Inače, jutro mi je stigao autorizovan tekst od profesora Kuzmanovića, nivo u Bilečkom jezeru je 400 kota i ovo malo ili Goričko Trebinjsko jezero je puno i u toku dana ili najvjerojatnije ujutru će objaviti i autorizovani tekst da vidimo kako to, šta predlaže dekan Kuzmanović, na koji način da se saniraju pukotine na brani Grančare. Ovo je vrlo zanimljiv tekst koji ću objaviti ujutru. Eto, drago mi da pomalo ima uticaja i na rukovođenje hidroelektranama na Trebišnjici i nadam se da će se i oni vremenom popraviti i da će prestati kod njih negativna selekcija.